Ambulantu za hematologiju i onkologiju Klinike za dječje bolesti UKC-a Toza su zajedničkim snagama rekonstruisali i adaptirali Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka i Medical Park grupacija bolnica iz Turske, a uz podršku Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. To je nastavak projekata koje realizuje UKC Tuzla sa Udruženjem Srce za djecu oboljelu od raka i nije zadnji, kazao je načelnik Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla dr. Edin Husarić. Projekat je vrijedan prilike oko 30.000 maraka, znači u skopu u organizaciji kliničkog centra organizacije Srce za djecu oboljelu od raka i Medical Park grupacije iz Turske. Vrlo značajan projekat gdje smo napravili jedan malo neuobičajen ambijent u odnosu na druge ambulante, upravo iz razloga što će u tim ambulantama da se pregledaju i borave i povremeno i čak primaju terapiju djeca sa najtežim oboljenjima. Prošle godine Udruženje Srce za djecu oboljelo od raka sarađuje sa UKC-om Tuzla i uspješno sprovodi projekat Psihosocijalna podrška. Fikret Kubat, direktor udruženja, kazao je da udruženje ima odličnu saradnju sa UKC-om Tuzla. Pa naš cilj upravo u ovom projektu jeste da ova ambulanta nekako bude za našu dječicu, za njihove roditelje, da budu nekako drugačiji malo uslovi i sama ambulanta i izgled i sve ukazuje na to da će se djeca tu osjećati lijepo, da bar te trenutke, jel, kada trebaju da budu bocani, kada trebaju da izvade krv, da zaborave na to, i to nam je svima, ta psihosocijalna podrška je izuzetno važna i evo, mi smo, imamo odličnu saradnju sa kliničkim centrom i realizujemo niz projekata zajednički na čemu smo zahvalni i posebno se, jel, zahvaljujemo grupaciji Medical Park koja je zajedno s nama obezbijedila sredstva da ovaj projekat završimo. U Federaciji Bosne i Hercegovine se godišnje otkrije otprilike 50 do 55 djece sa malignim oboljenjima. Od toga više od 1/3 su djeca sa područja Tuzlanskog kantona. Zahvaljujući Odjeljenju za hematologiju i onkologiju Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla, djeca sa područja Tuzlanskog kantona ne moraju više da idu u Sarajevo, istakao je načelnik Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla dr. Edin Husarić. Mi smo zaokružili kompletnu priču kada su u pitanju djeca sa malignim oboljenjima u smislu znači postavljanja dijagnoze, u smislu znači tom dijagnostičkih svih procedura koje su neophodne u primjeni znači lijekova, hemoterapije, a u projekat je nedavno pokrenut i u praćenju kasnih komplikacija kod djece. Znači imat ćemo kompletno zaokružen proces liječenja i kasnijeg praćenja tih pacijenata ovdje na u našoj klinici. UKC Tuzla u posljednjih nekoliko godina intenzivno radi na svemu onome što podrazumijeva obnavljanje kadra, prostora kao i opreme na kojoj bi uposlenici UKC Tuzla radili, a zadnjih 9 mjeseci aktivno se radi na svemu pomenutom na Klinici za dječje bolesti, istakao je Nešad Hotić, direktor javne zdravstvene ustanove Univerzitetski klinički centar Tuzla.